Poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova, ja sam Jasmina Brahović. Ukoliko Kosovo bude primljeno u UNESCO, sledeći korak može biti zahtev za prijem u Savet Evrope, rekao ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić. Zemlje koje nisu priznale Kosovo trpe velike pritiske, svako ko ne prizna Kosovo prijatelje Srbije, a politička nestabilnost mogući je razlog za izbore. Ivica Dačić je, gostujući u dnevniku RTS-a, rekao da će Srbija sačekati sednicu Izvršnog saveta UNESCO 21. oktobra, kada će se na dnevnom redu naći pitanje članstva Kosova, ali da do tada nastavlja svoje aktivnosti protiv prihvatanja Kosova u tu organizaciju. Dačić podsjeća kako se već javilo nekoliko velikih zemalja koje su iskazale svoje, kako kaže, principijelno protivljenje neprincipijelnim stavovima. Tu su Rusija, Kina, Kuba, Španija, Argentina i Brazil, ukazuje ministar spoljnih poslova i dodaje kako ima još dosta zemalja koje se protive članstvu Kosova jer smatraju da je to nepotrebna politizacija UNESCO-a. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić rekao je da će vlada Srbije jasno poručiti Evropskoj uniji da je za Beograd neprihvatljivo da na pregovaračkom stolu bude pitanje statusa Kosova, a ne normalizacije odnosa sa Prištinom. Marko Đurić je istakao da nema sumnje da je u toku pokušaj da se pitanje evrointegracije Srbije uveže sa ustupcima Beograda po pitanju statusa Kosova i Metohije. Očigledno je da oni planiraju da otvore poglavlje, ali pitanje je kojom će brzinom da teče evrointegracija Srbije, rekao Đurić, dodavši da još ima vremena za popravljanje onoga što će biti definisano kao sadržaj pristupnih pregovora u poglavlju 35. Evropska komisija i Evropski savjet za spoljne poslove dostavili su Savetu ministara i članicama Evropske unije preporuku za otvaranje poglavlja 35 u pregovorima sa Srbijom, koje se bavi pitanjem Kosova, rekla je Maja Kocijančić, portparolka Visoke predstavnice za spoljnu politiku i bezbednost Evropske unije Federike Mogherini. Kocijančić je upitana da prokomentariše izjave srpskih zvaničnika da se poglavljem 35 od Srbije traži da prizna nezavisnost Kosova, rekla da je na državama članicama da razmotre učinak Srbije i odluče otvaranju poglavlja, prenosi Tanjug. U skladu sa okvirom za pregovore o pristupanju Srbije Evropskoj uniji, Evropska komisija i EAS pripremili su i dostavili Savetu ministara svoju ocenu napretku dijaloga i predložili državama članicama otvaranje poglavlja 35, istakla je Kocijančićeva. MMR vakcine protiv malih boginja, zauški, rubeola i petovalentne pentaksim vakcine za bebe danas bi trebalo da stignu u Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Staropazovačkom domu zdravlja biće isporučeno oko 20 jedinica MMR vakcine i 370 doza pentaksim vakcine, rekao je u razgovoru za našu kuću dr. Dalibor Kujundžić, PR ustanove, istakao da će se vakcinacija dece obavljati po nalogu izabranog pedijatra. Do nestašice MMR vakcina došlo je sredinom septembra zbog zastoja u isporuci usled problema u proizvodnji. Treći program oktobarskih dana solidarnosti donosi poetsko-muzičko veče pod nazivom Pesmarenje po ravnici, kada će se predstaviti pesnici iz Novog Sada iz Udruženja književnika iz Otadžbine i Arsijanju. Pored toga, predstavit će se i pesnici iz Staropazovačke opštine. Sport. Srpski teniser Viktor Trojicki plasirao se u drugo kolo Mastersa u Šangaju, pošto je savladao Urugvajca Pabla Kuevasa sa 2-6, 6-4, 6-4. Trojicki će u nastavku turnira igrati protiv Švajcarca Stana Vavrinke. Srpska teniserka Jelena Janković plasirala se u drugo kolo VTA turnira u Hong Kongu, pošto je danas savladala Rumunku Anu Bogdan sa 6-4, 6-2. Drugi reket Srbije u nastavku turnira igra protiv Anastasije Rodionove iz Australije. Bojana Jovanovski plasirala se u drugo kolo VTA turnira u kineskom Tianjinu, pošto je danas savladala Tunižanku Ons Jabeur sa 6-7, 7-6, 6-1. Jovanovska će se u nastavku turnira sastati sa Ruskinjom Jelenom Vesninom. A sutra pretežno oblačno, biće uslova i za slabu kišu. Duvaće umeren do jak jugoistočni vetar, minimalna temperatura 9, maksimalno dnevno oko 15. podeoka. A mi podacima o vremenu završavamo ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji, ostanite i dalje uz nas.